Njeno najvažnije pojavljivanje u istoriji realitija, večera se otkriva šta se dešava iza zatvorenih vrata elite. To gledaoci na tremice uzdišu u novonastalim dramatičnim priznanjima i novim sukobima. Najviše pažnje privlači skandalozno bekstvo Mione i Ša, kao i burne veze i konflikti unutar Bele kuće. Sada je red da se celo klupko razmota. Sinoćna emisija Pitanja gledalaca bila je prava eksplozija emocija i tajni u eliti. Ova emisija je donijela brojna neočekivana pitanja koja su uzdrmala mnoge odnose među učesnicima i naterala ih da otkriju detalje o svojim međusobnim vezama i konfliktima. Gledaoci su imali priliku da postavljaju direktna pitanja, što je dovelo do raskrinkavanja nekih odnosa, ali i do brojnih priznanja koja su bacila novo svetlo na lične priče i motive učesnika. Atmosfera je bila naelektrisana, a učesnici se suočavali sa provokativnim pitanjima i kritikama, što je dodatno doprinelo tenziji u kući. Međutim, tu se drama ne završava. Voditeljka Maša Mihajlović, koja je poznata po svojoj sposobnosti da izvuče iskrene odgovore od učesnika, danas je ponovo kročila u Belu kuću. Njeno prisustvo obećava nastavak raspleta, a gledaoci sa nestrpljenjem iščekuju nove reakcije, pitanja i odgovore koje će dodatno produbiti konflikte i otkriti nepoznate aspekte svakog od njih. Podsjetimo, posljednjih dana dešavanja u realitiju privukla su veliku pažnju. Na vrhu liste interesovanja je bekstvo Mione Jovanović i repera Nenada Aleksića Ša, koje je šokiralo i gledaoci i produkciju. Njihov izlazak bez prethodnog obaveštenja narušio je pravila igre, što će ih koštati značajne novčane kazne zbog kršenja ugovorenih obaveza. Iako su njih dvoje napustili šou, njihov uticaj i dalje se osjeća u eliti, jer su pokrenuli niz pitanja o granicama i pravilima koja važe za sve učesnike. Pored toga, ljubavna veza između Anđeli i Gastoza i dalje izaziva interesovanje, jer mnogi sumnjaju u iskrenost njihovih emocija, dok drugi podržavaju njihov odnos i veruju da unosi novu dinamiku u reality. Njihove česte svađe, pomirenja i emotivni izlivi drže publiku prikovanom za ekrane i postaju jedan od glavnih razloga za praćenje elite.